onda dođe, pa moram biti iskren, populizam. Jer evo da se vratim unazad dvije, tri sedmice, pojedinci uopšte nisu, evo kolega se smijulji, tačno je, nisi se javljao na zadnje dvije sedmice, sad kad si na listi, sad se javljaš, a bolje da se ne javljaš i provaljuješ se. Što se tiče gospodina Čučka, ja stvarno nemam komentar, mislim, to je čovjek koji je promijenio tri političke opcije i koji se javlja samo kad mu se nešto kaže, da kaže. Molim vas, ja iskreno ne bih bio na vašem mjestu i onome gdje ste vi trenutno sad.